U Evropi je izbila uzbuna nakon što je mogući naredni američki predsjednik Donald Trump najavio da Amerikanci neće braniti zemlje koje ne plaćaju svoje račune ako ih napadne Rusija. To je podgrijalo i staru temu, da li Evropskoj uniji treba sopstvena vojska i čak atomske bombe. O tome nas ovoga jutra izveštava novinar Deutsche Welle-a Nemanja Rujević. Nemanja, dobro jutro. Eto, koliko ozbiljno se uzima Trumpova najava da Amerika u slučaju rata ne bi branila partnere iz NATO-a? Vrlo ozbiljno se uzima. Ja moram da primetim, ako se čita recimo nemačka štampa ili slušaju nemački političari, svi se ponašaju kao da su ti izbori u Americi već gotovi i kao da je Trump sigurno idući predsjednik. Njemu se naravno daju dobre šanse da se stvarno vrati u Belu kuću i zbog toga je i ova njegova najava, premda izrečena na jednom predizbornom skupu, ovdje izazvala, upalila crvene lampice. Uglavnom se slažu svi koji se oglašavaju u Nemačkoj, Evropskoj uniji i tako dalje, da je ovo velika pretnja. Naime, Trump je tačno rekao da će ohrabriti Rusiju da radi šta god hoće zemljama koje, kako kaže, nisu platile račune. Sad u NATO-u ne postoje baš računi kao što postoje u restoranu, ali postoji utanačena obaveza svih članica NATO-a da barem 2% svog bruto domaćeg proizvoda izdvajaju za odbranu, to jest za vojsku. I baš ovih dana Nemačka prijavljuje NATO-u, pazite sad, prvi put od 92. godine, dakle preko 30 godina, da je prebacila ta 2%. Velika većina članica NATO-a uopšte ne ulaže 2%, iako je tako dogovoreno, i zbog toga su se mrštili brojni američki predsjednici. Nije sa tim počeo Trump, sa tim je počeo još Barack Obama, nastavio je i Joseph Biden. I ovih dana generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg kaže da sada 2/3 članica prebacilo, odnosno da bi trebalo u ovoj godini da prebaci ta famozna 2%, što znači da su se, da kažemo, uozbiljili ili pod utiskom rata u Ukrajini počeli mnogo više da ulažu u odbranu. E sad, Trumpova izjava je izazvala oštre komentare, da krenemo od reakcije aktuelnog američkog predsjednika Joea Bidena, koji je tu izjavu nazvao glupom, sramotnom, opasnom, neameričkom. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku Josep Borrell je rekao da ne može vojna alijansa da funkcioniše u zavisnosti od humora nekog predsjednika Sjedinjenih Država, a sam generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg je rekao da svaka sugestija da NATO ne bi, da članice NATO-a ne bi branile jedne druge, zapravo podiže rizik pa i za američke i za evropske vojnike. E sad, analitičari u Nemačkoj kažu da iako ovo naravno može biti jedan od samo Trumpovih predizbornih govora gdje je on govorio sve i svašta, da je buva ubačena i da je Evropa, da je možda dobra stvar u tome što Evropa i onako bi trebalo više da se pozabavi svojim vojnim kapacitetima. A da li Evropa mora da ulaže i u nuklearno naoružanje, smatrate li? E, to je sad glavna tema ovih dana. Naime, pokrenula ju je Katarina Barley. To je bivša nemačka ministarka koja sada predvodi socijaldemokrate pred evropske izbore koji su u junu ove godine. Ona je rekla da Evropskoj uniji treba bomba. Dakle, Evropskoj uniji, ne nekoj članici, nego ovoj zajednici država koju zovemo Evropskom unijom, jer, kaže, moramo sami da organizujemo svoj nuklearni štit, jer se više ne možemo osloniti na Sjedinjene Države. Trenutno postoji koncept nuklearnog odvraćanja, tako se zove, njega garantuje NATO, i u njemu, recimo, Nemci imaju ulogu da eventualno njihovi piloti i njihovi avioni nose američke nuklearne bombe, a odavno francuski predsjednik Emmanuel Macron, ima tome već 4 godine, nudi da praktično francuske nuklearne bombe postanu evropske i da se razradi koncept ne samo evropske vojske, već i evropske nuklearne odbrane, ali to je uglavnom nailazilo na ćutanje u drugim zemljama i sada je ova izjava Katarine Barley probudila diskusiju. Razne su reakcije i to, pazite, bez obzira na partijsku pripadnost. Recimo, partijski drug Katarine Barley, nemački ministar odbrane Boris Pistorius, koji je nedavno bio u poseti regionu, je rekao da ne sme previše olako da se uđe u ovakvu debatu. Pak nemački ministar financija i šef liberala Christian Lindner kaže da će pisati Francuskoj, ali i Velikoj Britaniji u nameri da te evropske nuklearne bombe možda na dugi rok zamene američke.
neki iz opozicije, recimo nemačke levice, kažu da je ovo zveckanje oružjem, drugi kažu da je ovo čista logika, jer kad tad će se Amerikanci na neki način povući iz Evrope. Stručnjaci kažu doduše da Francuska ima strateško nuklearno naoružanje, a ne i taktičko, i kažu da ko bi onda u Evropskoj uniji držao ono famozno koferče sa crvenim dugmetom koje aktivira nuklearno naoružanje, kad znamo da Evropska unija ima 27 članica koje često ne mogu o mnogim stvarima da se dogovore. A sa kakvim bi se još izazovima suočila Evropa ukoliko se Trump vrati u Belu kuću? Suočila bi se verovatno sa raznim finansijskim izazovima. Evo, imate ovih dana primjer da Amerikanci nikako da se dogovore o nastavku pomoći Ukrajini. Tamo republikanci, pod utiskom naravno Donalda Trumpa, blokiraju paket pomoći Ukrajini. Sada je Senat odobrio jedan kompromisni paket u kojem ima 60 milijardi dolara za Ukrajinu, ali ima i para za Izrael, za Tajvan i posebno, što zanima republikance, za, kako oni kažu, zaštitu južne granice Amerike zbog migranata, dakle granice ka Meksiku, ali nije jasno da li će taj paket sada proći i predstavnički dom Američkog kongresa. Nedavno je nemački kancelar Olaf Scholz bio u Vašingtonu gde se sastao sa Joe Bidenom i njih dvojica nisu imali neka konkretna obećanja za Ukrajinu, samo mnogo lepih reči i nade. Veliko je pitanje da li Nemačka može da preuzme teret, s obzirom da je to zemlja broj dva po pomoći Ukrajini u oružju i druge pomoći, naravno iza Amerike. I nemačka privreda upozorava na teške dane ukoliko se Trump vrati u Belu kuću, jer naravno on će slediti svoje čuveno geslo America First, protekcionizam, kaznene carine. Već u njegovom prvom mandatu, sećamo se, on je uveo drakonske carine na evropski aluminijum i čelik, zatim na Airbusove avione. Evropska unija je onda odgovarala carinama na poljoprivredne proizvode, na kečap, na duvan iz Amerike, i to je bio jedan mali trgovinski rat. Najveći je strah, time je Trump isto ranije pretio, da bi mogao da uvede kaznene carine na evropske automobile. Nemci, recimo, svaki deseti auto koji prodaju upravo na američkom tržištu, i stručnjaci kažu da bi takve carine mogle da koštaju nemačku privredu 5 milijardi evra svake godine. Trump je, znamo, bio tokom svog mandata uzeo na zub sve zemlje koje imaju trgovinski suficit u odnosima sa Amerikom, a to tih zemalja nema puno. To su, recimo, Nemačka, Meksiko, Japan i Kina, i pitanje je da li će ponovo pokrenuti jednu vrstu trgovinskog rata. Doduše, neki trezveniji stručnjaci upozoravaju, odnosno podsjećaju, da nije ekonomija kolabirala čak ni tokom prvog Trumpovog mandata, naprotiv, rasla je. Hvala Nemanja mnogo na ovom uključenju i sveobuhvatnoj analizi. Hvala vama.